Prema evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje u Kolubarskom okrugu ima oko 14.200 nezaposlenih, a najveći broj je u Valjevu 9.000. U odnosu na 2008. godinu među nezaposlenima se beleži rast onih lica koje imaju fakultetske diplome. Više od trećina lica sa evidencije ima prvi ili drugi stepen stručne spreme, potom sa završenom srednjom školom, dok je više od 1.000 onih koji nemaju završenu ni osnovnu školu. Mnogo bitno je da u ovakvim uslovima nemamo deficitarnih zanimanja u principu. Na neki način sva zanimanja su suficitarna. S tim što bih istakao da kad su u pitanju suficitarna zanimanja, najveće učešće je možda vezano za šesti stepen stručne spreme, imajući u vidu da su male potrebe poslodavaca za angažovanje lica sa šestim stepenom stručne spreme. Iako vam kažem da o šestom stepenu stručne spreme od nekih 780 lica, njih 350 do 370 je sa nekim šestim stepenom, odnosno sa ekonomskim obrazovanjem, onda vam je jasna slika i kakva nam je struktura šestog stepena stručne spreme i kakve su, da kažem, mogućnosti za njihovo radno angažovanje. Što se tiče strukture radne snage po starosne strukture radne snage, moramo reći da i tu situacija nije zadovoljavajuća, imajući u vidu da je veliko učešće nezaposlenih koji su stariji od 50 godina i da učešće nezaposlenih starijih od 50 godina se na neki način približava učešću nezaposlenih mlađih od 30 godina. Na zapošljavanje najduže čekaju nekvalifikovani, dok prema podacima službe za zapošljavanje veliki broj nezaposlenih sa srednjim obrazovanjem prihvata i poslove nekvalifikovanog stepena. Učešće recimo nezaposlenih u NK stepenu je nekih 34%. Međutim, učešće NK stepena u ukupnom zapošljavanju je nekih 42%. Posmatratom sa strane stičete utisak da su NK, odnosno lica bez zanimanja, u dosta povoljnijem položaju i imaju veće mogućnosti za radno angažovanje. Međutim, naprotiv, NK stepeno su na neki način i konkurencija lica sa srednjim stepenom stručne spreme, pa veliki broj njih i srednjeg stepena stručne spreme konkuriše i zapravo dobije radno angažovanje u NK stepenu, što znači da prosječno zadržavanje na evidenciji na neki način daje verodostojniju sliku o stanju i poziciji pojedinih stepena stručne spreme. Više od 60% nezaposlenih je duže od godinu dana na evidencije Nacionalne službe, a prosječna starost je blizu 40 godina. Prosječno zadržavanje na evidenciji kod nas je nekih 36 mjeseci, odnosno 3 godine, a taj prosjek je na nivou Republike nekih 3,7 godina. Samo prosječno zadržavanje na evidenciji zavisi pre svega od kvalifikacije, odnosno obrazovanja, to jest zanimanja, i uočeno je da je najkraće zadržavanje sedmog stepena na evidenciji, pri čemu je najveće možda zadržavanje NK radnika, odnosno radnika bez zanimanja. Na nivou filijale svakog meseca se isplaćuju naknade za oko 1500 nezaposlenih, pored svih mera koje se preduzimaju da što veći broj onih koji traže posao dođu do radnog mesta. U tom cilju se primenjuju i aktivne mere zapošljavanja. U prvih 10 meseci ove godine na nivou filijale za ove namene isplaćeno je blizu 100 miliona dinara. Kao rezultat našeg rada u toku ove godine, kroz direktno, da kažem, posredovanje i realizaciju mera aktivne politike zapošljavanja sa finansijskom podrškom, uspjeli smo da za ovih 10 mjeseci radno angažujemo nekih 1700 lica, pri čemu smo kroz direktnu finansijsku podršku uključili nekih 400 lica. Nacionalna služba za zapošljavanje u sklopu aktivnih mera politike zapošljavanja 23. novembra organizuje sajam zapošljavanja u hotelu Grand od 11 sati, a 30 poslodavaca za sada je prijavilo potrebu za oko 150 novih radnika.